Snijeg visine 3 i više metara davna je prošlost za crnogorske ski centre poput Kolašina i Žabljaka. Prosječne temperature u glavnom gradu Podgorici rastu, baš kao i broj ekstremnih vremenskih nepogoda poput suša i poplava. Sve ovo stručnjaci vide kao posljedice klimatskih promjena u Crnoj Gori. Klimatske promjene se u Crnoj Gori su više nego evidentne. Svaki građanin osjeća. U Podgorici, to su oni podaci kojima ja u ovom trenutku raspolažem, od 1949. godine se vrše mjerenja. Prosječna dnevna maksimalna temperatura na nivou godine je oko 21,2 stepena i 10 najtoplijih se nalaze u zadnjih 20 godina. Mi imamo recimo zimske sezone da 1 u 10 je dobra za zimske sportove na sjeveru Crne Gore. Bude 1, 2 i prihvatljive, ali bude i 6, 7 koje su praktično propast sezone. Crnogorski parlament prošle godine usvojio je zakon o zaštiti od negativnih uticaja klimatskih promjena. Iz nadležnog vladinog direktorata tvrde da je time zvanična Podgorica pokazala spremnost da se suoči sa globalnom pošasti. S druge strane, iz civilnog sektora smatraju da izvršna vlast ovaj problem ne tretira na adekvatan način. Čak mnoge zemlje Evropske unije nisu donijeli taj zakon, nemaju taj zakon, mi ga imamo. I sledstveno tome donijeli smo već jedan značajan broj podzakonskih akata, pomenući samo jedan koji se odnosi na uredbu o trgovanju emisijnim jedinicama. To je naš interes i to je interes svakako ovih subjekata. Ovdje se prije svega misli na 3 glavna operatera, to je KAP, Željezara, Nikšić i rudnik uglja Pljevlja. Imamo situaciju da naši donosioci odluka nisu prepoznali na pravi način da su klimatske promjene realne, da su stvarna prijetnja, da su već itekako prisutne u Crnoj Gori i njihovi mehanizmi adaptacije i smanjenja negativnih efekata su sa pravom, možemo reći, mrtvo slovo na papiru. Ti ljudi definitivno klimatske promjene rekao bih sa potpunom namjerom, potpuno svjesno, prilično imaginarno približavaju javnosti i koriste sve da manipulišu na način da je to nešto što je daleko od nas, udaljeno od nas i ne na nešto što mi ne možemo da utičemo. To jednostavno nije tačno. Svaki donosilac odluka u svakoj zemlji na svijetu, pa i u svakoj lokalnoj zajednici ima mehanizme da smanji negativne efekte klimatskih promjena i da pokuša da svoju životnu sredinu adaptira na ono što je neminovan proces. Ovo je Petrovac, jedan od simbola betonizacije i devastacije životnog prostora na Crnogorskom primorju. Njegovi stanovnici tek bi mogli da svjedoče katastrofalnim posljedicama klimatskih promjena. Kao posljedica nekih klimatskih promjena u nekoj zreloj fazi treba računati na podizanje nivoa mora. Posljedica recimo dužih sušnih perioda može da dovede i do pada nivoa podzemnih voda. Sve je to nešto na što treba računati i rađene su određene i projekcije, određeni modeli koji pokazuju šta bi se i kako bi se moglo desiti nešto u Crnoj Gori u sljedećih recimo 30 ili sljedećih 70 godina po jednom srednje lošem scenariju koji se naziva A1B, tako ga klasifikuju. I taj srednje loš scenario kaže da će se veće promjene biti u zimskom i ljetnjem dijelu godine nego u prelaznim periodima. Crna Gora, prema riječima čelnika Direktorata za klimatske promjene, ne štedi kada je riječ o ulaganjima u smanjenje negativnih efekata klimatskih promjena. Međunarodna pomoć dominantno stiže iz Ujedinjenih nacija i EU fondova. Radi se o projektima koji su na desetine miliona dolara, odnosno eura vrijedni. U nevladinoj organizaciji Ozon ipak smatraju da država mora uložiti dodatna sredstva, ali i uključiti struku. Država kao država kroz svoje institucije ne izdvaja dovoljno sredstava i na ozbiljan način ne pristupa problematici klimatskih promjena, a kada je saradnja sa nevladinim sektorom, pa rekao bih sa univerzitetskom zajednicom, u tom segmentu svakako je na veoma niskom nivou ako uopšte ima te saradnje. Saradnja se zasniva na nekim protokolarnim sastancima, na učešću civilnog sektora u donošenju različitih dokumenata, ali vi nemate globalnu ni strategiju kako da država odgovori na klimatske promjene gdje bi NVO sektor, univerzitetska zajednica i mediji mogli da daju svoj doprinos. Tako da ne možemo nikako biti zadovoljni sadašnjim stanjem. Kako su i koliko građani Crne Gore informisani o klimatskim promjenama i uticaju na svakodnevicu, govore i podaci iz istraživanja koje je UNICEF sproveo u julu prošle godine.
Rezultati su pokazali da svaki 5. građanin Crne Gore smatra da su klimatske promjene i globalno zagrijavanje lažna vijest, da nijesu naučno dokazani, te da su nerealni i pretjerani.